tri programa podrške preduzetništvu u 2023. godini. Za dva programa je javne pozive objavilo Ministarstvo privrede i sprovodi ih u saradnji sa Fondom za razvoj Republike Srbije. Radi se o programu za početnike u poslovanju i mlade i programu podsticanja preduzetništva kroz razvojne projekte. Ovi programi su koncipirani tako da se jedan deo sredstava dodeljuje kao bespovratna sredstva, a drugi deo se finansira iz kredita kod Fonda za razvoj i danas će privrednici moći da se upoznaju sa uslugama ovih programa, ko sve ima pravo da se prijavi, kakva je namena sredstava i na koji način se programi realizuju. Ukupan budžet svih programa podrške preduzetništvu u 2023. godini iz našeg republičkog budžeta iznosi oko 2 milijarde dinara bespovratno, a kada se uzmu u obzir i donacije iz Evropske unije, ukupan iznos iznosi 3,2 milijarde dinara bespovratno, tako da pozivamo sve privrednike iz Pirota i Pirotskog okruga da se prijave i da iskoriste mogućnost da dođu do bespovratnih sredstava i povoljnih kredita. Treći program jeste program Evropske unije za lokalni razvoj Euro Plus, koji je objavio javni poziv za nezaposlene žene i mlade osobe, odnosno za novoosnovane preduzetničke radnje i firme čiji su osnivači žene ili mlade osobe starosti do 30 godina, ali ovaj program se odnosi samo na nerazvijene opštine ili izuzetno nerazvijene opštine koje su razvrstane u treću i četvrtu kategoriju prema zakonu o regionalnom razvoju, što znači da u Pirotskom okrugu mogu da konkurišu preduzetnice, odnosno mladi preduzetnici i nezaposlene iz Babušnice, Bele Palanke i Dimitrovgrada. Ovaj program je koncipiran tako da se dodeljuju grantovi u iznosu od 85, odnosno 90% vrednosti investicija, a sopstveno učešće je 15, odnosno 80% vrednosti projekta. Namena svih ovih programa jeste pre svega nabavka opreme koja više može biti nova ili polovna do 5 godina, zatim dostavno vozilo, ulaganje u proizvodni prostor, zatim nabavka mašine i opreme za unapređenje energetske efikasnosti i ekološkog aspekta proizvodnje, ali jedan deo sredstava može da se koristi i za nabavku sirovina, repromaterijala, tako da koncept je takav da obuhvata sve potrebe početnika u poslovanju, ali i onih postojećih privrednika koji žele dalje da razvijaju svoje poslovanje. Unazad nekoliko godina, pored razvojnih projekata Ministarstva privrede, stavlja akcenat na podršku početnicima u poslovanju, mladim osobama i na podršku ženskom preduzetništvu. Prošle godine je najinteresantniji program bio upravo Euro Plus. Ovdje govorim konkretno za Pirot, za grad Pirot, gde su privrednici koji su konkurisali i čiji zahtevi su odobreni dobili opremu vrednosti od 11 miliona dinara, a od toga 9 miliona dinara bilo bespovratno. Tako da postoji interesovanje naročito kod početnika iz razloga što njima uvek fali taj početnički kapital, ali svi oni privrednici koji planiraju dalji razvoj svog poslovanja kroz proširenje proizvodnje, u diversifikaciju delatnosti, izlazak na nova tržišta ili čak na inostrana tržišta, se interesuju i koriste ova sredstva, naravno pozivom ih da u što većem broju koriste, da se zainteresuju i da apliciraju na sve ove programe koji su im dostupni.